tako da se svetli svetlost vaša pred ljudima, da vide vaša dobra dela i proslave Oca vašega koji je na nebesima. Душе моя, почто грехами богатейши, почто волю дьяволю твориши. Da li bolesnik može da sedi za vreme svete tajne jeleosvećenja? Vaša svetosti, da li bolesnik koji se loše osjeća mora da stoji za vreme vršenja svete tajne jeleosvećenja ili pak može i da sedi? Što se tiče pitanja o sedenju ili stajanju bolesnika za vreme vršenja svete tajne jeleosvećenja, principijelno uputstvo daje nam savremeni crkvenoslovenski trebnik koji veli da on, ako može, sam dolazi među sveštenike ili, podržavan od svojih, stoji ili sedi. Ako li to ne može, sami sveštenici staju oko postelje na kojoj leži. Ako je bolesnik iznemogao ili sa obolelim i oteklim nogama, za vreme molebana može da sedi. Pri čitanju evanđelja, ako može, treba da stoji, a na poslednjoj molitvi da kleči. Ako ne može, onda i tada neka sedi. Pouke za svaki dan u godini Patrijarha Srpskog, gospodina Pavla. Blagoverni i Hristoljubivi pravoslavni rod naš, da pomjanet Gospod Bog po carstvi svojem segda, nije i prisno i vo vijek i vijekov.